svim vernicima grada Šapca i svim našim parohijanima čestitamo današnji praznik, praznik mira, praznik ljubavi, praznik rođenja, praznik novog života uz onaj radostan pozdrav mir Božji, Hristos se rodi. Mir Božji je bio osnov i smisao i suština za dolazak Gospoda i Spasitelja našeg Isusa Hrista. Jer pre toga mir je razrušen, mir je narušen, mir je nestao, jer je čovjek svojim grehom oterao Boga od sebe i udaljio se od Boga i trebalo je doneti novi mir, novi savez čovjeka i Boga, a to je rođenjem Gospoda našeg Spasitelja Isusa Hrista uspostavljeno i ponovo vraćen taj prvobitni savez, savez zajedništva, savez mira, savez ljubavi, savez carstva nebeskoga, i to je današnji praznik i oslikava i na taj način nam i ukazuje da samo kroz mir, kroz ljubav i kroz veru možemo taj savez održati i sačuvati. Zato vladika Danilo i kaže: nema dana bez očnjega vida niti prave slave bez Božića. Slavio sam Božić u Vitlejem, slavio ga u Atonsku goru, slavio ga svetlo Kijevo, ali je ova slava najlepša i ona je zaista najradosnija, jer radost takvu što je doneo Spasitelj naš ne može niko nam dati. Ne može nam niko tako nešto prirediti kao što nam je on priredio svojim rođenjem i svojim dolaskom na zemlju i svojim iskupljenjem, i na taj način nas vratio ponova Bogu i ponova smo deca Božija ako živimo onako kako on nama zapoveda i kako nalaže, a to je u miru, u radosti, u ljubavi, u slozi i u svakom dobru. Još jednom neka je svima srećan današnji praznik, praznik mira, da Gospod izobilno pošalje blagodat u naša srca, da se useli u naša srca i da tako budemo sa njim svakda, uvijek i u vekove vekova. Amin.